U obavezi ste da platite porez, račun, taksu, naknadu na raspolaganju su šalteri banaka, pošte, trezora ili menjačnice. Koliko će vam novca uzeti da bi izvršili transfer vašeg novca na račun primaoca, pitanje je koje smo postavili predstavnicima banaka ili na koje smo odgovor pronašli na web sajtovima pomenutih institucija. Na sajtu Komercijalne banke piše da je provizija za uplatu na račune pravnih lica u banci 0,40%, odnosno minimum 45, a maksimum 5.000 dinara. Za uplate na račune pravnih ili fizičkih lica kod druge banke provizija je 0,60%, minimum 60, a maksimum 5.000 dinara. Na internet sajtu Pošta Srbije piše da su za različite gotovinske uplate, poreze, takse, školarine i izmirenje drugih obaveza za klijente banke, poštanske štedionice, Unikredit banke i Prokredit banke uslovi povoljniji. Za uplate na tekući račun izuzev uplata po ugovoru za iznos do 4.500, provizija je 45 dinara. Za iznos preko 4.500 do 500.000 dinara 1% od iznosa uplate, za iznos uplate preko 500.000 dinara 5.000. Na sajtu Uprave za trezor piše da se za uplate u gotovom novcu primjenjuje provizija od 0,50% od iznosa koji uplaćujete. U Erste banci smo saznali da je za uplatu na račun druge banke za iznos do 8.000 dinara provizija 0,5%, odnosno 80 dinara, a za iznos preko 8.000 dinara provizija je 1%. Provizija za uplatu na račun klijenta banke je za iznos do 6.000 dinara 30 dinara, a za veće iznose 0,50%. Plaćanje računa za vodu i kanalizaciju kod ove banke je bez provizije. U Raiffeisen banci se također bez provizije mogu platiti računi za vodu i smeće, rekli su nam u telefonskom razgovoru, a za uplate na račun klijenta banke provizija je također 0,5%, odnosno minimum 40 dinara, maksimum 8.000. Za uplate na račun druge banke provizija je 1%, odnosno minimum 80, za iznose do 8.000 dinara. U banci Inteza, gde se račun Gasferomonta za gas može platiti bez provizije, za gotovinsku uplatu, ako niste klijent banke, platit ćete proviziju 1,10%, odnosno minimum 100, maksimalno 5.000 dinara. Ako ste vlasnik Hit tekućeg računa, provizija je 0,30%, minimum 60, a maksimum 2.000 dinara. Vlasnici osnovnog tekućeg računa platit će proviziju 1%, minimum 80, a maksimum 5.000. U Credit Agricole banci uplate na račun pravnog lica iz sastava banke, provizija je 0,5%, minimum 40, maksimum 5.000 dinara. Za uplate na račun drugi pravni lica, provizija je 1,10%, minimum 70, maksimum 5.000 dinara. Bez provizije se mogu platiti rate za Unika životno osiguranje. U banci Poštanska štedionica provizija je 1% ili maksimalno 6.000 dinara. U Hypo Alpe Adria banci su nam u telefonskom razgovoru rekli da je provizija za klijente banke 30 dinara, a za uplate na račun druge banke 1%, odnosno minimum 60 dinara. U ovoj banci se, kažu, bez provizije mogu platiti računi za struju, a uz proviziju od 30 dinara računi kablovskom operateru Copernicus. U EFG Eurobanci za uplate u korist računa fizičkog lica nema provizije. Za uplate pravnom licu klijentu banke provizija je 0,5%, minimum 30, maksimum 1.000 dinara. Za uplatu na račun van ove banke provizija je 1%, minimum 65, maksimum 5.000 dinara. A za hitna plaćanja provizija je 1% od iznosa, minimum 120 dinara. Na šalterima Sber Srbija banke na račun klijenta ove banke uplata će vas koštati 0,50%, odnosno minimum 45, a maksimum 5.000 dinara. Za uplatu do 250.000 dinara na račun druge banke uzet će vam proviziju od 0,99%, minimum 80, maksimum 5.000 dinara. A za iznos preko 250.000 dinara 0,38% ili minimum 150, a maksimum 9.350 dinara. Kako saznajemo, i u menjačnicama će biti, a u nekima već jeste moguća uplata računa i drugih obaveza. Na kraju objašnjenje u vezi više puta pominjanog minimuma, odnosno maksimuma. Ukoliko primjenom procentnog računa provizija ne doseže minimalni iznos, ona će biti uvećena do minimuma. Ili ako procentom, naravno za veće sume, prevazilazi maksimalnu proviziju, ona će biti svedena ipak na maksimalnu. Vredi zapamtiti ove podatke jer se izborom najpovoljnijeg uplatnog mesta sa najnižom provizijom može uštedeti. Sve banke također nude povoljnosti za bezgotovinsko plaćanje, ali na tu temu drugom prilikom.